Kampanja Radnički, Pobednički, Kragujevački nastavljena je mini tematskim kampom KGC Ekonomska decentralizacija grada. Na platovu ispred plaza centra predstavnici grada razgovarali su sa građanima o razvoju mesne samouprave, što jeste svojevrsna administrativna decentralizacija grada, ali ona nije moguća bez podsticanja razvoja višegradskih centara, odnosno bez ekonomske decentralizacije Kragujevca. Ekonomska decentralizacija grada zauzima u programu Zajedno za Kragujevac, Veroljub Verko Stevanović, Ujedinjeni regioni Srbije, jedno od veoma važnijih i možda najvažnijih mesta. Šta to znači? To znači ono što mi želimo da poentiramo na daljem razvoju više gradskih centara, ne samo na onu administrativnu podelu grada na neke buduće opštine koja ne znači razvoj. Nama je potreban prethodni razvoj grada, znači prethodni razvoj uslužnih, trgovačkih, zabavnih sadržaja, privrednih, koji će nakon toga opredeliti priču administrativne podele grada. Mi se ovde sada nalazimo na prostoru stare radničke kolonije, koji je jedan od najboljih primjera šta je u prethodnom periodu urađeno na tom polju. I ovom prilikom želim da kažem da je to jedan od najboljih primjera koji je onaj razvoj od jednog naselja koji je bio na neki način deplasiran i u veoma lošem stanju doveo do toga da sada imamo veliki broj privatnih investitora koji su već ovde sagradili svoje objekte, počeli da funkcionišu ili su u procesu izgradnje i da je ogroman novac uložen. Naravno, grad je radio one neophodne prve intervencije da bi podstakao kompletnu ovu priču od izgradnje stanova, raseljavanja, i to je naš koncept koji želimo da multiplikujemo na više lokacije u budućnosti u gradu. Na broj bi samo desnu stranu lepenice, buduća priča vezano za stanovu i supernovu, nastavak sa aerodromom i više tih lokacija. Znači, poenta priče je ekonomska decentralizacija grada radi privlačenja novih investicija, jer bez stalnog razvoja nema ni novih investicija. Grad je na lokacijama u naseljima Aerodrom i Kolonije izgradio preko 650 stanova, a u toku je izgradnja prve faze stambeno-poslovnog kompleksa pored škole Stanislav Sremčević sa oko 100 stanova. Novi hipermarket Dis i gradska energana u naselju Bagremar, centralna radionica, značajno su podigli nivo urbanizacije ovog dela grada. U naselju Petrovac investirano je u komunalnu infrastrukturu, a za okružen je i kompleks radnih zona Servis 1 i Servis 2. Prema programu daljeg razvoja Kragujevca, Veroljub Verko Stevanović Zajedno za Kragujevac za 2012. godinu, planiran je veliki broj projekata u svim delovima grada kako bi se Kragujevac ravnomerno razvijao. Naročito će se intenzivirati radovi na desnoj strani lepenice, pa je tako planirano da na potezu Metino brdo bude izgrađen jedinstven stambeni blok i sportska hala sa oko 10.000 mesta, što će uticati na razvoj svih naselja sa desne strane lepenice. U naselju Stanovo biće izgrađena supernova, a uređenjem trga Mala Vaga ovaj deo grada dobit će potpuno novi izgled. Ovo su samo neki od projekata koji će biti realizovani u naredne 4 godine, a lokalna samouprava i dalje će raditi u službi građana i na razvoju mesne samouprave, Radnički, Pobednički, Kragujevački.